Humanitarna organizacija HELP je donirala 50 kompleta školskih ranaca sa priborom za djecu osnovce čiji su roditelji povratnici po takozvanoj readmisiji. Izuzetno dobra donacija, odnosi se na djecu koja pohađaju osnovnu školu, to su deca povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji. Za 6 korisnika i trenutno dijelimo školski pribor za 50 dece povratničkih porodica. Kolika je vrijednost recimo ovog ranca? 60-70 eura. Po jednom rancu sa 60-70 eura je udžbenici, vrednost jednog ranca. Nije samo školski pribor, nisu udžbenici, ali sveske, blokovi, flomasteri, bojice, sve što treba deci u tom rancu je spakovano. Je li to samo za osnovce ili? Za osnovce samo. Školski pribor za decu osnovne škole, koja pohađaju osnovnu školu. Ova donacija ide od koga? Od HELP-a? Od HELP-a. Sve ovo je od HELP-a. Fenomenalnu saradnju imam sa HELP-om godinama. Svake godine se po 20 grantova za ekonomsko osnaživanje o vrednosti od 2400 eura dobiju ljudi. I još jednom apelujem, bit će ovih projekata i u 2022. i 2023. godini. Vrijednost jednog kompleta iznosi između 60 i 70 eura i značajno će rasteretiti kućni budžet onih familija koje imaju po 3 i više osnovaca, a takvih ima poprilično.